Ja sam Mirsad Mujić, generalni direktor javnog preduzeća BH Pošta. Evo, danas smo ovdje u Tuzli, okupili se, imamo čast i zadovoljstvo da promoviramo poštansku markicu sa motivima Gazi Turali Begovog vakufa ovdje u Tuzli, da prinesemo obilježavanju 450. godišnjice od osnivanja Gazi Turali Begovog vakufa ovdje u Tuzli. Svi mi znamo šta znači za Tuzlu Gazi Turali Begov vakuf, da je tu nukleus iz kojeg se razvijala urbana Tuzla, i mi izdavanjem ove poštanske marke i svih poštanskih maraka do sada nastavili smo predstaviti ono što je najbolje od nas, predstaviti naše značajne ličnosti, našu kulturu, našu tradiciju, pa našu i vjeru, pokazivati ljudima u svijetu sve ono što je dobro, a što je naše, a naravno poštujući i tuđi.